po osnovu konkursa za podizanje nivoa efikasnosti protivgradne zaštite, danas potpisujemo 21 ugovor sa 21 lokalnom samoupravom sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine. Ukupno je pristiglo 23 prijave, ali dakle 21 je bila u potpunosti ispravna u odnosu na konkursne uslove. Moram da napomenem da je ova mera agrarne politike autonomne pokrajine Vojvodine po prvi put sprovedena u 2017. godini sa jedinom jasnom namerom da sa pokrajinskog nivoa podržimo lokalne samouprave da zajedničkim sredstvima sufinansiramo nabavku protivgradnih raketa i na taj način podignemo nivo efikasnosti jeli zaštite na poljima jeli širom Vojvodine. Ovu meru ćemo nastaviti u budžetu za 2018. godinu. Ukupna vrednost danas potpisanih ugovora je nešto više od 29 miliona dinara i zadovoljstvo mi je što je ova mera naišla na podršku i što je prepoznata od strane lokalnih samouprava i kao što sam rekao, dakle, svesni činjenice da ovo jeste jedna od strateških mera jeli, koja treba da doprinese očuvanju naših useva i sa tom merom ćemo nastaviti i u 2018.